Nedavno usvojenom opštinskom odlukom posao zbrinjavanja napuštenih pasa i upravljanje skloništem povjereno je komunalnom preduzeću. Po riječima Save Lazarevića, rukovodioca tehničkog sektora, iako je problem pasa lutalica u Nikšiću i dalje veliki, lokalna uprava u saradnji sa komunalnim preduzećem, civilnim sektorom i građanima nastoji naći što bolje i adekvatnije rješenje. Sklonište za napuštene pse funkcioniše od 2015. godine i nalazi se u Bresticama nedaleko od Nikšića. U tom nekom radu koji nas čeka u ovom periodu moram da naglasim da imamo veliku podršku prvo iz opštine Nikšić, a onda da kažem da imamo i veliku podršku od civilnog sektora. Sa civilnim sektorom rješavat ćemo ovaj problem pasa lutalica. Kapacitet skloništa je 50 pasa i već je popunjen. Zajedničkim naporima nadležnih pokušaće se obezbijediti bolji uslovi za korisnike skloništa, zatim proširiti kapaciteti. Također, nastojaće i zaposlenima koji vode brigu o azilu omogućiti kvalitetnije uslove. Rešavao se građevinski problem, rešavaće se struja, riješit će se voda, riješit će se kanalizacija, riješit će se i sami boksovi koji nisu bili baš adekvatno pripremljeni za napuštene životinje. Što se tiče samog azila, u njegovu rekonstrukciju uključen je i civilni sektor. Znači, ti radovi još nisu završeni, bit će završeni u relativno kratkom vremenskom periodu. U samom azilu, odnosno u zgradi toj imaće jedna ambulanta, veterinarska ambulanta za neke hitnije intervencije, tako da što se tiče funkcionisanja, biće azil spreman za prihvat novih životinja. Problem pasa lutalica nije lako riješiti. Iako i sugrađani apeluju zbog straha i mogućih ujeda kojih je i bilo u prethodnom periodu, ipak je potrebno vrijeme kako bi se na adekvatan način pronašlo najbolje rješenje, a na tome se uveliko radi, ističe Lazarević, pa je potrebno i strpljenje građana. Uz azil će da bude još jedna slobodna zona gdje će biti smješteno nekoliko kućica i tu će biti također smješteni psi. Tako da ćemo moći da jednim dijelom pasa lutalica oslobodimo grad. Jedan dio. Nećemo moći sve. Iz nadležnih službi očekuju da će uz dobru saradnju sa civilnim sektorom i građanima smanjiti broj pasa lutalica na nikšićkim ulicama, kako na dobrobit životinja, tako i za stanovnike grada pod Trebisom.